Najbolje evropske odbojkaše ponos grada Kraljeva primio je danas gradonačelnik dr. Predrag Terzić, Uroš Kovačević i zvanično najbolji igrač prvenstva i Srećko Lisinac, srednji bloker, nakratko su doputovali u rodni grad, odakle odlaze u inostranstvo zbog klubskih obaveza, a do narednog okupljanja nacionalnog tima u januaru sljedeće godine. Ponovit ćemo još jednom da je ova generacija odbojkaša ostvarila ogroman uspjeh i učinila našu naciju, a posebno grad Kraljevo, jako ponosnim. Treba da prođe jedno 7 dana nakon turnira da mi faktički skapiramo koliko smo radosti donijeli našoj državi, našem sportu. Vratili smo renomiran status odbojke, srpske odbojke u svijet opet na vrh, tako da sam ja presrećan, zadovoljan, ponosan na moju zemlju, na moje saigrače, na sve ljude koji su bili deo reprezentacije. Da Srbija obavezno osvaja medalju sa Kraljevčanima u svom sastavu, potvrdili su i ovi momci. A Srećko kaže da je svaki put divan osjećaj doći u Kraljevo, a posebno doneti mu zlatno odličje. Usledilo je i pitanje našem srednjem blokeru kako do olimpijade, s obzirom da kao šampioni starog kontinenta nisu obezbedili direktno učešće na igre u Tokiju 2020. godine. Šampion Evrope ne ide na olimpijadu. Mislim da taj sistem treba promijeniti jer jedna od tri polufinalista neće, to jest dva od tri polufinalista evropskog prvenstva neće ići na olimpijadu i mislim da se to treba u budućnosti promijeniti. Nezahvalan je taj turnir, kvalifikacioni pogotovo u januaru gdje će 8 reprezentacija najboljih u Evropi da se bore za tu jednu vizu i neće biti lako, mislim da će biti još teže nego evropsko prvenstvo. Gradonačelnik je nakon razgovora sa odbojkašima istakao da su svi Kraljevčani preponosni, a i da se nada da će se nakon ovakvog uspeha veliki broj deca odlučiti da trenira odbojku ili neki drugi sport. Ako je Srbija najbolja u Evropi, onda je Kraljevo zasigurno dalo najveći doprinos osvajanju evropskog zlata. Pored Uroša Kovačevića, koji je najbolji igrač upravo završenog evropskog prvenstva, Srećka Lisinca, u ovom trijumfu je učestvovao i Milan Simojlović Buco, Kraljevčanin koji je godinama veoma uspešan trener i on je sve vreme pomagao selektoru u pripremi taktike za utakmice evropskog prvenstva. Ova tri momka su još jednom pokazala da Kraljevački odbojkaški klub Ribnica i drugi odbojkaški klubovi s teritorije Kraljeva uspešno rade i da mi uspevamo da kao grad doprinesemo razvoju srpske odbojke. Naredni reprezentativni izazov, i to najveći, odbojkaše Srbije očekuje već u januaru 2020. godine, kada će se boriti da obezbede vizu za olimpijske igre.